Dobar dan, gledajte vesti televizije B92 za 16 sati. Ja sam Goran Dimitrijević, a ovo su događaji dana. Vlada Srbije radi u potpunom skladu, kaže premijer Dačić. Predsjedništvo naprednjaka sutra razgovara o odnosima u vladi. Opozicija poziva premijera Dačića da podnese ostavku, a izbore vide kao jedino rešenje krize. Jedna od mogućih posljedica krize u vladi je smena vlasti u Beogradu. Ko prekroji volju građana, obiće mu se u glavu, kažu u Demokratskoj stranci. Istražujemo kada će započeti izgradnja južnog toka kroz Srbiju. Sutra samo na jugu Srbije slab sneg, preko dana pretežno sunčano, a temperatura od 2 do 7 stepeni.